Puno je mogućnosti za saradnju Niša i Indije, izjavio je gradonačelnik Niša Zoran Perišić nakon sastanka sa ambasadorkom Indije u Srbiji, Narinder Chauhan. U Nišu će se održati Dan Indije, a Perišić će biti deo državne i privredne delegacije koja će u januaru posjetiti Indijski investicioni forum. Želim da najavim jedan novi korak u saradnji Indije, njen ambasadu u Beoradu i grada Niša. Taj novi korak ćemo pokazati u drugoj polovini novembra kroz organizovanje Dana indijske kulture ovde u našem gradu, gde ćemo predstaviti nekoliko aspekata života u Indiji preko čuvene produkcije indijskih filmova. Znate da je Bollywood dva puta veći od Hollywooda, ima dva puta veću projekciju, pa preko indijske hrane, pa preko indijske umetnosti, a naravno ono čega se živi je ekonomija. Upravo sam dobio poziv od njene ekscelencije da budem u jednoj delegaciji Srbije, predvođena visokim zvaničnicima, koja će otići u Indiju da predstavi potencijale regiona. Druga zemlja po broju stanovnika u svetu, Indija je jedna od vodećih sila u oblasti IT sektora, nanotehnologije, biotehnologije i farmacije. I to su oblasti u kojima je moguća saradnja sa Srbijom i Nišem. We also have an agreement on agriculture and allied sectors. Mi takođe imamo i sporazum o poljoprivredi i pridruženim sektorima. Under which we have to create a joint commission to implement cooperation in 9 agreed sectors. Na osnovu čega mi moramo da napravimo neku vrstu komisije koja će izvršiti primenu tog sporazuma u 9 dogovorenih koraka. And we also have a cultural cooperation agreement. I takođe imamo i sporazum o kulturnoj saradnji, which we are currently negotiating for the next 10 years. I o kome trenutno pregovaramo za narednih 10 godina. Saradnja Srbije i Indije datira iz 80. godina prošlog veka, a dve zemlje imaju potpisan sporazum o ukidanju taksi, bilateralni ugovor o trgovini, ali Srbija nije dovoljno iskoristila mogućnosti koje ova dokumenta pružaju i to se mora promeniti u narednom periodu, zaključak je sa sastanka.